Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 17. mart 2021. godine. Trenutna epidemiološka situacija u Srbiji je rezultat nedovoljnog poštovanja mera prevencije, izjavio je danas infektolog i član kriznog štaba Miomir Pelemiš i upozorio da je proces vakcinacije ugrožen zbog velikog broja inficiranih. Pelemiš je za RTS na pitanje da li je izvesno da će u ponedeljak mere biti produžene, rekao da ništa nije izvesno i da će se videti kako će se kretati širenje infekcije u narednom periodu. Prelazimo na ostale teme. Navršava se 17 godina od etnički motivisanog pogroma nad Srbima na Kosovu i Metohiji, a dan sećanja na 17. mart 2004. godine obeležen je i komemorativnom akademijom u Narodnom pozorištu u Beogradu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je istakao danas da se masovni zločin počinjen 17. marta pre tačno 17 godina ne sme nikada zaboraviti i dodao da ne može da postoji razlog za obračun sa pripadnicima čitavog jednog naroda. Možda postoji vreme u kojem smo nemoćni da sprečimo nepravdu, ali nikada ne sme da postoji vreme da se protiv nepravde pobunimo. Ove reči Elija Vizela, nekadašnjeg logoraša Nobelovca, obavezuju nas zauvek da protiv zločina ne ćutimo kogod da ga je i zašto počinio, poručio je Vučić u obraćanju na obeležavanju martovskog pogroma na Kosovu i Metohiji. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su po poternici RM 37 godina i protiv njega će podneti krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio 4 krađe. Sumnje se da je od kraja februara u 2 navrata iz prodavnice tehničke robe i 2 marketa u Inđiji ukrao nekoliko kućnih aparata i suhomesnate proizvode i preprodao. RM je sproveden na izdržavanje zatvorske kazne zbog ranije izvršenih krivičnih dela. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave objavilo je odluku o raspodeli finansijskih sredstava iz budžetskog fonda za lokalne samouprave u iznosu od 460 miliona dinara za različite projekte u opštinama i gradovima u Srbiji. Resorna ministarka Marija Obradović rekla je Tanjugu da je ministarstvo izdvojilo sredstva za različite infrastrukturne projekte i da je deo novca namenjen za modernizaciju gradskih i opštinskih uprava i uvođenje različitih softvera i elektronskih servisa neophodnih za njihovo unapređenje. Pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Čedomir Božić uručio je danas 12 ugovora korisnicima bespovratnih sredstava koji su ostvarili to pravo u okviru konkursa čija je ukupna vrednost 23 miliona dinara i čiji je cilj unapređivanje obrazovanja učenika i studenta poljoprivredne struke u našoj pokrajini. Sekretar Božović je podsjetio na značaj konkursa za finansiranje intenziviranja korišćenja poljoprivrednog zemljišta kojim raspolažu naučno istraživačke ustanove, srednje poljoprivredne škole i ostale škole koje obrazuju kadar u oblasti poljoprivrede, a za koji je resorni sekretarijat namenio finansijska sredstva radi unapređivanja nastave i što boljih uslova za primenu stečenih znanja u praksi. U Razvojnom fondu Vojvodine u toku je 12 kreditnih linija za registrovana poljoprivredna gazdinstva, pravna lica i preduzetnike po najpovoljnijim uslovima. Kamatne stope su od 1-3% na godišnjem nivou, rokovi otplate do 7 godina i period mirovanja do 2 godine. Konkursi su raspisani početkom godine, za njih je opredeljeno 2,5 milijarde dinara, a otvoreni su do utroška sredstava. Pored nabavke nove i poljoprivredne polovne mehanizacije u prošloj godini, a i sada, najveće interesovanje poljoprivrednika vlada za kupovinu zemljišta. Potencijalni korisnik u trenutku apliciranja ne mora da ima zemlju za koju je zainteresovan, već dobija 365 dana da je pronađe.
Razvojni fond AP Vojvodine nudi i veliki investicioni kredit, kratkoročne kredite za obrtna sredstva do 12 meseci, podršku IPARD fondovima, a u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu subvencioniše nabavku nove opreme i sistema za navodnjavanje iz kanalske mreže, a razvoj seoskog turizma u saradnji sa sekretarijatom za privredu. Poljoprivrednike zanimaju i krediti za investicije, od nabavke opreme za višegodišnje zasade, plastenike, pčelarstvo. Iznos koji se odobrava kreće se od 300.000 do 100 miliona dinara. Sutra umereno do potpuno oblačno, mestimično s kišom, u brdsko-planinskim predjelima sa snegom, u ranim jutarnjim i noćnim satima slab sneg, ponegde se očekuje i u nižim predjelima, vetar slab i umeren, na istoku povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša dnevna od 5 do 8 stepeni. Toliko u vestima. Hvala na pažnji.